Uz dobru saradnju roditelja i vaspitača predškolske ustanove Pčelica iz Sremske Mitrovice, u proteklom periodu realizovana je akcija pod sloganom Zajedno smo lepši, zajedno smo jači, uređenje cvrčka i bubamare nama puno znači. U okviru akcije uređeno je dvorište vrtića Bubamara kao i prilaz objekta Cvrčak koji se nalaze u naselju Matije Huđi u Sremskoj Mitrovici. Naša deca u ovoj predškolskoj ustanovi provode dobar deo vremena i zato roditelji treba da se uključe u rad sa vaspitačima zajedno i sa predškolskom ustanovom. Mi smo imali niz aktivnosti koje su doprinjele da sve ovo bude ovako kako izgleda. Ono što smo sada uradili jeste to da su uređena dvorišta vrtića, kao i ovaj prilaz koji ovde vidite. Tako da sad je trenutno jesen i ide zima, tako da verovatno će te aktivnosti stati, ali će naravno proleće doći do nastavka svih ovih radova. U akciji su učestvovala i Sremsko-Mitrovačka javna preduzeća, a koliko je važna međusobna saradnja na svim nivoima, istakla je Biljana Cvjetić, direktorica predškolske ustanove Pčelica. Ovo je jedan jako lep primer saradnje između porodice, vrtića i društvene zajednice, gde je svako iz svog domena doprineo da se projekat uređenja prostora ispred vrtića Cvrčak realizuje, čime se stvaraju bezbedni uslovi za boravak dece u vrtiću. Porodica jeste primarni vaspitač deteta i zbog toga je jako bitno da ona ima aktivno učešće u životu i radu ustanove. Iz predškolske ustanove Pčelica za naredni period najavljuju slične akcije koje će se, kako kažu nadležni, realizovati u skladu sa potrebama dece.